Mi smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja svake godine izveštava o realizaciji prethodne godine. Pa u vezi sa tim smo i svake godine 22. i 23. one tamo prve godine uredno izveštavali na našem sajtu o realizaciji akcionog plana. Suma sumaru, akcioni plan za ceo trogodišnji period je realizovan sa 97%, što je izvanredan procenat. Samo u prošloj godini smo imali realizaciju od 92,2%. U prvoj godini realizacija je bila 100%, a u drugoj godini akcionog plana realizacija je bila na nivou 91,8%. U toj godini smo imali problema sa programom stručne prakse, gdje jednostavno poslodavci nisu mogli da nađu određena zanimanja na evidenciji nezaposlenih i to je uticalo na neku uspešniju realizaciju. Ali sve u svemu, trogodišnji plan realizovan je sa 97%, što je po meni odličan podatak i uspeli smo da, zahvaljujući tome, u tom periodu ukupno angažujemo 356 lica po različitim merama. Kao što se sećate, imali smo i meru stručne prakse, meru javnih radova, imali smo obuke na tržištu rada, odnosno obuke kod poslodavaca na radnim mestima, imali smo subvencije za samozapošljavanje. Što se tiče same 2023. godine, mi smo kroz meru javnih radova uspeli da realizujemo sa 100% i bukvalno angažujemo 45 lica koliko je bilo planirano planom. Što se tiče mere samozapošljavanja, u planu nam je bilo da dodelimo 33 subvencije, ali smo dodelili 32 zbog toga što je jedno lice, odnosno osoba sa invaliditetom, koristila subvenciju u nešto većem iznosu i to je, da kažem, uticalo na nešto niži stepen realizacije na nivou od 97%. Što se tiče mere stručne prakse, ona je 100% realizovana, ali zahvaljujući dva konkursa koji smo imali na početku godine i u drugoj polovini godine, u planu je bilo da angažujemo 29 lica, toliko smo i angažovali i na kraju obuke na radnom mjestu su također 100% realizovane. U planu je bilo da 15 lica usmerimo ka poslodavcima i da prođu dvomesečnu obuku kod njih i ne samo da se mi tu zaustavljamo, mi pratimo čak i nivo učinka nadalje nakon realizacije, odnosno sprovođenja ovih mera, tako da 2023. efekti 2023. će se vidjeti u narednom periodu, ali kada pričamo o prve dve godine, imamo tu neki procenat da 65 do 70% firmi opstaju nakon druge godine poslovanja i dalje posluju, tu prevashodno mislim na one koji su koristili subvenciju za samozapošljavanje. Što se tiče mere stručne prakse, 50 do 55% je procenat onih koji zasnivaju radni odnos nakon sprovođenja ove mere. I što se tiče obuka na radnom mestu, više od 50% lica nakon završene obuke zasniva radni odnos kod poslodavaca. Naravno, javni radovi su kratkoročna mera, tu ne treba očekivati neke dugoročne efekte.